Epidemiološka situacija u Pirotu je sve nepovoljnija. Opšta bolnica je opet u COVID sistemu, pri čemu pritisak raste iz dana u dan, jer je sve više i pregleda i pacijenata koji su na lečenju u našoj bolnici. U opštoj bolnici Pirot je veliki pritisak. U proseku dnevno imamo između 80 i 100 pregleda, a to je veliki broj imajući u vidu da Dom zdravlja radi prethodnu trijažu gde ima dnevno i preko 300 pacijenata. Od tih pacijenata u jučerašnjem danu bilo je 7 prijema, imali smo 8 otpusta i 1 transport za Kruševac. Ono što je poražavajuće da svi 7 prijema su bili iz Pirota, što znači da sada virus najviše hara, da tako kažem, u Pirotu. Šta je problem? Problem je što je virus imao vremena, kao što ste rekli, da mutira. Da li se zove ovako ili onako, to je nebitno, ali taj mutirani virus napao je najpre nevakcinisane pacijente, a oni su posle toga proširili virus i na vakcinisane, tako da imamo mešovitu populaciju. Otprilike 30% je vakcinisanih pacijenata, 70% je nevakcinisanih. Da zlo bude veće, klinička slika je sve teža. Trenutno u opštoj bolnici Pirot imamo 36 pacijenata, 26 je iz Pirota, 3 su iz Dimitrovada, 4 iz Babušnice, 2 iz Bele Palanke, 1 iz Dimitrovada. Svi 36 pacijenata su pozitivni, bilo antigen, bilo PCR testo ima dokazana pozitivnost, 26 su na kiseoniku i nažalost počinjemo da imamo teže pacijente, 4 pacijenta na high flow i jednog intubiranog pacijenta. U toku jučerašnjeg dana, kažem, jedan pacijent je poslat za Kruševac, nismo imali smrtnih slučajeva. U principu najveći procenat je ljudi 40-50. Godište, najstariji pacijent koji je ležao kod nas je bio 32. Godište, najmlađi pacijent je bio 83. Godište. Ono što je zabrinjavajuće i što trebaju naši građani da znaju da smo najmlađi pacijenti koji su bili upućeni u Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu, bile dve bebice, dve sestre stare svega 4 meseca. Ako to kažem, znači da virus više ne bira i da ne postoji zaštićena populacija, odnosno da napada od 0 meseci do 100 godina. COVID protokol se maksimalno poštuje. Imajući u vidu priliv pacijenata, teško je organizovati rad jer nema dovoljno lekara i zdravstvenih radnika. Organizaciono je teško, imajući u vidu da je kod nas građevinski bolnica i jedna celina, međutim, mi za sada neke velike probleme po tom pitanju nemamo. Postoji crvena zona gde imamo, kao što sam rekao, 36 pacijenata, u ostalom delu bolnice, zelenoj zoni, mi danas trenutno imamo 117 bolesnika. Ono što je zanimljivo i što je bitno da su organizacije bukvalno na dnevnom nivou, sve zavisi od toga koliki je priliv pacijenata, kakve su potrebe pacijenata i kakva je situacija sa našim kadrom. Mi trenutno imamo 12 pozitivnih zdravstvenih radnika, samim tim 12 ljudi manje u službi, a svaki čovjek nam je trenutno značajan, s obzirom da imamo i 6 naših izvršioca, 6 radnika koji su u Nišu, u Kruševcu i u Batajnici. Među 12 pozitivnih na COVID-19 u opštoj bolnici Pirot su 4 lekara. Kako Petrović ističe, među zaposlenima je sada 75% vakcinisanih. Raste interesovanje i za treću dozu vakcine. COVID-19 napada i vakcinisane i nevakcinisane. Statistika je pokazala da je među onima koji su na lečenju u opštoj bolnici Pirot 70% onih koji su nevakcinisani. Dr. Petrović je zato još jednom apelovao na sve sugrađane da se vakcinišu jer je to najefikasniji način u borbi protiv COVID-19.